Dobro veče, poštovani gledaoci. Pratite Dnevnik, na početku najvažnije vijesti. Na Palama obilježeno 20 godina od ubistva Srđana Kneževića, komadanta Belih Vukova. Obilježen dan Gatačke brigade Vojske Republike Srpske, otkriven spomenik poginulim borcima. Na teritoriji Srpske do sada otkriveno 2031 migrant, u Bosni i Hercegovini više od 10.000 migranata. Nikakvih tajnih odluka ni rješenja za Kosmet neće biti, poručio je Vučić u obraćanju javnosti. Trump vratio sankcije Iranu. Rohani poručio, Amerika će zažaliti zbog sankcija. Sutra sunčano i veoma toplo. U spomen parku na Palama danas je obilježeno 20 godina od svirepog i još nerasvjetljenog ubistva Srđana Kneževića, nekadašnjeg komadanta specijalne jedinice Vojske Republike Srpske Beli Vukovi. Vijence i cvijeće na spomenik Kneževiću položili su članovi njegove porodice, prijatelji, saborci, predstavnici MUP-a Republike Srpske, boračke organizacije Pale i predstavnici Udruženja veterana, Garde Panteri iz Bijeljine i Peša iz Brčkog. Nemanja Knežević, sin pokojnog Srđana, kaže da uzalud svake godine stoji na istom mjestu sa bratom, majkom i očevim saborcima, jer njihove vapaj, zahtjevi i molbe institucijama za procesuiranje ubica i nalogodavaca niko ne čuje. Nikad nismo dobili nikakav odgovor, vjerovatno nikome nije ni u interesu, znači da se institucija, da se to ubistvo ikad razotkrije. Nažalost je tako, moj otac je dao glavu za Republiku Srpsku, za interese Republike Srpske građana, ne za svoje lične interese. Pošto ne vjerujem u pravosudne institucije ovdje kod nas i organe te koji trebaju to da urade, vjerujem u Božju pravdu. I ta pravda će ih kad tad stići na onom gore svijeta, ako ne ovdje na ovom. Pokoljenja će njihova sigurno patiti zbog ovog što su oni uradili. I želim još jedno da kažem svima njima, dušmani, niste ubili Belog Vuka, Beli Vuk živi. Predsjednik udruženja Beli Vukovi Janko Šešlija podsjetio je da su optuženi za ubistvo Kneževića oslobođeni zbog nedostatka dokaza, a da udruženje smatra da se u to umiješala politika. To je naša pretpostavka zato što nikad nije se moglo da se ustanovi, jer kako je tekla istraga, na jedan put je se sve promijenilo. Znači, neko je miješao prste. Ne mora znaš da je samo politika, nego vjerovatno neke struje koje su možda jače čak i od tužilaštva i pravosuđa u našem sistemu. A mi ćemo uvijek tražiti, dok smo god mi živi, da se to jednog dana izvede na vidjela. Predsjednik udruženja veterana Garde Panteri iz Bijeljine, Petar Cvjetinović, rekao je da je osnovana koordinacija bratskih udruženja koju čine udruženja Vukovi sa Vučijaka, Vukovi sa Drine, Garda Šekovići, Beli Vukovi sa Pala, Garda Panteri i specijalne jedinice Manda i Peša. Koordinacija ovih udruženja pokrenula je inicijativu za formiranje anketnog odbora da bi se ispitalo ubistvo Srđana Kneževića, Ljubiše Savića Mauzera i Željka Manda. I pripremili smo tu svu kompletnu dokumentaciju, pravno smo to već uredili i uskoro ćemo to predati Narodnoj skupštini. Naravno stvar da ova udruženja neće odustati dok se počinioci ne pronađu, ne mogu nas sve pobiti, mi ćemo to insistirati na tome i u buduće, to je sigurno. Srđan Knežević ubijen je na današnji dan 1998. godine ispred ulaza u zgradu u kojoj je stanovao u centru Pala, a u vrijeme ubistva bio je zamjenik načelnika tadašnjeg Centra javne bezbjednosti Srpsko Sarajevo. Specijalna jedinica Beli Vukovi, kojom je Knežević komandovao, formirana je 1993. godine, a ime su dobili po tome što su ostali zavijani u mećavi na Bjelašnici, koju mogu samo Vukovi da prežive. Povodom dana Gatačke brigade Vojske Republike Srpske danas je u Gacku otkriven spomenik borcima iz te opštine koji su poginuli u proteklo odbrambeno otadžbinskom ratu. U hramu Svete Trojice služen je parastol sa poginulim borcima, a potom je izvršeno postrojavanje boraca, iznesena je ratna zastava. Kroz Gatačku brigadu Vojske Republike Srpske prošlo je 1500 boraca, od kojih je 49 poginulo, a 274 su ranjena. Gatačka brigada simbolično obilježava 7. avgust kao dan sjećanja na prvi borbeni zadatak te jedinice. Dio sam dao u izgradnju Srpske Republike, mislim da sam pošteno odradio
a posebno gatička brigada na svom putu. Svugdje smo bili, svugdje smo dobro radili posao. Pa osjećam se dobro, pogotovo kad vidim ovaj velelepni spomenik što su nam uradili našim poginulim borcima, tako da nam je srce puno danas nakon toga. Polaganjem vijenaca na spomen obilježje na Petrovačkoj cesti i posjetom spomen sobe u Driniću, danas je nastavljeno obilježavanje 23. godišnjice od egzodusa Srba u Hrvatskoj vojnoj operaciji Oluja. Na Petrovačkoj cesti između Bosanskog Petrovca i Ključa, avion Hrvatskog ratnog vazduhoplovstva 7. avgusta 1995. godine bombardovao je izbjegličku kolonu Srba iz Republike Srpske Krajine. Poginulo je 10 civila, među kojima 4 djece i 21-godišnja djevojka, dok ih je 50 ranjeno. Za ovaj zločin niko nije odgovarao. Odbrana generala Ratka Mladića predala je mehanizmu u Hagu žalbu na prvostepenu presudu, kojom je general proglašen krivim i osuđen na doživotnu kaznu zatvora, izjavio je Mladićev advokat Dragan Ivetić. Naveo je da je u žalbi koja je pisana na 270 stranica i čiji je najjači argument istina zatraženo odbacivanje presude, ponovno suđenje ili drastično smanjenje kazne, ukoliko se dokaže da je Mladić za nešto kriv. Ivetić je istakao da je riječ o povjerljivom dokumentu, jer sadrži povjerljive reference i dokaze. Predstavnici MUP-a Republike Srpske od početka godine na teritoriji Srpske otkrili su 2031 migranta iz 22 zemlje. Najviše migranata otkriveno je na području Bijeljine, Zvornika, Trebinja i Banja Luke. Koordinaciono tijelo za praćenje kretanja ilegalnih migranata preko teritorije Srpske zaključilo je na današnjoj sjednici u Banja Luci da na teritoriji Srpske, uključujući privatne posjede, ne postoje potrebni kapaciteti, niti uslovi za smještaj zbrinjavanja migranata i da će vlada u saradnji sa lokalnim zajednicama obezbijediti svu potrebnu logistiku za njihov humanitarni tranzit preko teritorije Srpske. Problem migranata postaje sve ozbiljniji, tvrde u MUP-u Srpske. I jutro su na području Bijeljine otkrivene tri grupe od ukupno 52 migranta. Većina njih prođe kroz Srpsku sa ciljem da dođu do graničnog prelaza Izečić kod Bihaća. Međutim, hrvatskoj granici ne mogu ni prići. Od početka godine u BiH je ušlo oko 10.000, a u Srpsku nešto više od 2.000 migranata iz 22 zemlje. Njih 10% zatražilo je azil, a u tom procesu mogu se slobodno kretati po cijeloj državi, pa i Republici Srpskoj. Direktor policije ipak tvrdi da ne postoje smještani kapaciteti za njihovo zbrinjavanje, ali da će obezbijediti svu potrebnu logistiku za njihov humanitarni tranzit preko teritorije Srpske. Najveći priliv migranata je otkriven na području policijske uprave Bijeljina, što je rekao gospodin Stevanović, 687, zatim Zvornik 378, zatim Trebinje 252 migranta, policijska uprava Banja Luka 179 migranata i tako dalje. Mi imamo obavezu da migrante predajemo službi za strance. Kad ih mi otkrijemo, pronađemo, naša policija ih predaje službi za strance ako se nalaze po dubini teritorije Republike Srpske. U graničnom pojasu mi ih predajemo graničnoj policiji, mjesto nadležnoj graničnoj policiji u tom momentu. Ima migranata koji odaju sa potvrdama koji su već prijavljeni kod službi za strance i oni imaju mjesec dana sada rok, to je bilo nekada 14 dana, sada je to mjesec dana da se kreću po teritoriji Bosne i Hercegovine i u rok mjesec dana da izraze svoju želju i podnesu zahtjev za azilom u Sarajevu. U nedavno formiranom koordinacionom tijelu sada je uključeno 10 policijskih uprava u Republici Srpskoj. Iz policije Srpske ističu da 90 službenika MUP-a sarađuje sa graničnom policijom BiH na suzbijanju ilegalnih prelazaka migranata preko granice. U Bijeljini su trenutno najviše na udaru migranata, pa se plaše da bi oni mogli da im prave problem dolaskom hladnih dana i kada ostanu bez novca, iako do sada nije bilo nikakvih incidenata. Saradnja grada Bijeljine sa policijom do sada je zaista bila fenomenalna. Građani su svakog dana prijavljivali migrante koji su se nažalost kretali i po gradu i ti migranti su od nas provođeni u centar za strance, odakle su dalje išli ka teritoriji federacije. Ja sam danas i pomenuo na sastanku i mi smo insistirali da se još jednom upute ka institucijama BiH zaključci koje je ranije vlada usvojila, a to je prije svega potencijalni angažman vojske, odnosno oružanih snaga Bosne i Hercegovine, s obzirom da oni imaju daleko veće resurse i mogu da pomognu značajno u očuvanju granice Bosne i Hercegovine prema Srbiji i prema Hrvatskoj. Naravno da im moramo pružiti neku zaštitu zdravstvenu, ako u pitanju povrijeđeno lice, ako u pitanju lice kojim treba na licu mjesta da se pruži nekakva pomoć, ako su pitanje djeca, žene ili tako to, naravno da se prema njima s posebnom pažnjom mora postupiti.
Koordinaciono tijelo čine predstavnici MUP-a, Uprave za borbu protiv terorizma i ekstremizma i policijskih uprava, a članovi su također i predstavnici više ministarstava u vladi Srpske, Republičke uprave civilne zaštite, Crvenog krsta te Saveza opština i gradova. Ministar bezbjednosti BiH Dragan Mektić i ambasador Češke u BiH Jakub Skalnik potpisali su danas u Sarajevu memorandum o korištenju donacije vrijedne oko 1 milijun evra za jačanje zaštite granice i efikasniju borbu protiv ilegalnih migracija. Ministar Mektić rekao je da situacija u BiH u vezi sa migrantskom krizom nije haotična i anarhična. Mektić je naveo da je u Bosni i Hercegovini do sada registrovano 10.103 migranta. Oko 60%, ja vam tvrdim, njih je izašlo. Jeste. I više. Da odemo, obiđemo čitav Unsko-sanski kanton i da kaže gdje su te 4.000. Gdje su ljudi, negdje moraju biti. E, uzet ćemo 500 ljudi da nema i da su, ne znam, nija u Zemuncama, već u bunkerima, u tome svemu. Gdje su oni ostali brojevi? I ja sam i to kažem. Dogod postoji ta protočnost, tranzit kroz Bosnu i Hercegovinu, mi se ponašamo u skladu sa svim tim humanitarnim principima i tako dalje. Donijeli smo odluku juče i ponovo jednu, da dodatno još tražimo i ojačavamo našu granicu. I ovo će biti velika stvar koju je ambasada ovdje Češke završila, Republike za nas, jer će ova tehnika zamijeniti veliki broj ljudi i onda ćemo da budemo uspješniji i efikasniji. Naš je cilj, koliko je god moguće više, da zaštitimo našu granicu. U Banja Luci je danas održan prvi inho dan o povećanju plata svim zaposlenim u Srpskoj u jednakom iznosu od 30 maraka, bez obzira na iznos plate. To će biti realizovano promjenom načina ugovaranja plata, izjavila je pomoćnik ministra financija Republike Srpske Slobodanka Popović. Direktor Privredne komore Republike Srpske Dragica Ristić rekla je da je komora prepoznala potrebu da se o temi izmjena u prvom redu zakona o radu u vezi sa povećanjem plata javila potreba održavanja ovakvih infodana sa predstavnicima resornih ministarstva, Poreske uprave i privrede. Vrlo je važno da poslodavci i radnici ugovore tu platu koja u sebi sadrži porez, kako bi se onda od te plate odbio porez uvažavajući lični odbitak od 500 konvertibilnih maraka i posljedica je isplata koja je uvećana za oko 30 maraka. Zašto je to u privredi možda donekle i komplikovanije nego u javnom sektoru? Upravo zbog činjenice da se plata najčešće sastoji od tog varijabilnog dijela koji zavisi od radnog učinka radnika i onda se upravo te dileme tehničke, da tako kažemo, prilikom obračuna pojavljuju. Premijerka Srpske Željka Cvijanović rekla je danas u Banja Luci da postoji garancija da će biti uvećane plate radnika u realnom sektoru Srpske, jer je prošlog mjeseca u Narodnoj skupštini usvojen set zakona kojim se to obezbjeđuje. Cvijanovićeva je podsjetila da su potpisane i predviđene određene sankcije za poslodavce koji uvećanje plate eventualno ne bi izvršili. Ona je rekla da će se kontrola vršiti na više načina, pa i prilikom podnošenja poreske prijave. Na tome te stvari biti vrlo jasne, vrlo vidljive. Svi naši radnici, mi smo rekli, ukoliko uoče bilo kakav nedostatak ili budu izuzeti iz ovog, imaju sagovornika u vladi, institucijama, drugi kao što su inspektorat, da se preduzmu konkretne aktivnosti. Mislim da smo mi sa poslodavcima postigli dobar sporazum i da su oni svjesni i oni su zainteresovani da plate rastu i ovo je nešto dakle, što njima omogućava da obezbijede povećanje, a da nisu oni na šteti, da tako kažem. Prema tome, ona sredstva koja bi uplaćivali u budžet ići će na plate radnika i stoga vlada će biti apsolutno netolerantna prema bilo kome koji izigra jedan ovakav dogovor. Uostalom, nije samo stvar izigravanja, dakle, mora snositi sankciju. 20 djece iz Sokoca besplatno će boraviti u Bečićima od danas do 16. avgusta u okviru projekta Socijalizacija djece Republike Srpske. Projekat se realizuje u saradnji sa više institucija, organizacija, univerziteta i udruženja, a najznačajnija je saradnja sa centrima za socijalni rad i službama socijalne i dječje zaštite u svim gradovima opštine Republike Srpske.
U okviru projekta Socijalizacija djece Republike Srpske, koji organizuje javni fond za dječju zaštitu, jutros je iz Sokoca otputovalo 20 djece na ljetovanje u Bečiće. Djeca će biti smještena u odmaralištu Užice uz pratnju vaspitača i zdravstvenih radnika. U ovom projektu učestvuju djeca iz socijalno ugroženih porodica, djeca korisnici prava iz dječje i socijalne zaštite, djeca sa smetnjama u razvoju, sa hroničnim oboljenjima iz višečlanih porodica, djeca porodica boračke kategorije i posebno nadarena i talentovana djeca. Djecu očekuju svi sportski i rekreativni sadržaji, dole ih očekuje i sportski animator, također ih očekuje i ljekar i medicinska sestra, bit će zdravstveno znači zbrinuti, tako da im baš oni svi sadržaji koji treba i primjereni su dječjem uzrastu. Cilj ovog projekta je zadovoljavanje razvojnih potreba djece, vršnjačko druženje, afirmacija dječjih potencijala i razvijanje njihovih kreativnosti. Zahvaljujem se u ime svih roditelja i u ime socijalne onaj službe. Ona ima ih dosta među njima koji idu i da se lijepo provedu i da budu fini, zdravi, dobri i da slušaju. Projekat Socijalizacija djece Republike Srpske realizuje se od 2002. godine, a kroz projekat je do sada prošlo oko 300 djece iz Sokoca. Italijansko humanitarno udruženje Luciano Lama za 26 godina ugostilo je više od 18.000 djece, uglavnom na Siciliji. I ove godine sa ljetovanja na Siciliji vratilo se 300 djece iz domova za nezbrinutu djecu i socijalno ugroženih porodica iz Bosne i Hercegovine, od kojih je 70% djece iz Republike Srpske. Tamo su proveli 50 dana, a iz ovog udruženja planiraju da finansiraju i preuređenje zapuštenih stanova u vlasništvu grada Banja Luka, gdje bi privremeno bili smješteni oni koji nakon punoljetstva moraju da napuste dom Rada Vrašanjević. Veliki humanitarci iz Italije i 23 godine nakon rata i dalje pomažu mališanima i siromašnih porodica u BiH, ali najviše onima koji su smješteni u domove za nezbrinutu djecu. Svake godine već 26 godina ih vode na besplatno ljetovanje na Siciliju, gdje ih srdačno i kao vlastitu djecu dočekuju italijanske familije u kojima borave 50 dana. Udruženje Luciano Lama sa Sicilije je do sada ugostilo preko 18.000 mališana. Jedna grupa nedavno se vratila sa ljetovanja. Troje je bilo smješteno u Lombardiji, 70 njih na Sardiniji, a veliki broj je bio i u još 7 italijanskih regija. I zaista naši su ciljevi jedno, ali u stvari mnogo često se desi da nama ta djeca više daju nego što mi njima pružimo. Ovo udruženje zainteresovano je da u saradnji sa Upravom grada Banja Luka učestvuje u realizaciji nove ideje, a odnosi se na rješavanje problema smještaja ishrane djece bez roditeljskog staranja, koja nakon što napune 18 godina moraju da napuste dom za nezbrinutu djecu Rada Vranješević. Ideja je ta da djeca, opet ponavljam, koja nemaju drugog izbora, koja nemaju drugog oslonca, da borave u jednoj kući, stanu, određen vremenski period, godinu, godinu i pol, gdje bi se oni postepeno osamostaljivali. Pretpostavljam, Centar za socijalni rad ili neko iz grada Banja Luka bi to obezbijedio, da im se obezbijedi ishrana, plaćanje komunalija, a ako uspijemo da nađemo im i posao, još bolje, da budu tu godinu dana, onda sljedeći dolaze, jedni odlaze, ali da tu djecu maknemo sa ulice i da im pružimo šansu za dobar, pristojan život. To je ideja, a kako ćemo realizovati, vjerujem da ćemo sve dobre ideje razmotriti i naći rješenje. A udruženje Luciano Lama je spremno da finansira dobar dio tih aktivnosti u smislu svih tih troškova. Radi se o tome da se prostori kojim raspolaže grad, znači stambene jedinice, neki način, a koji nisu za stanovanje uslovne, uz njihovu pomoć i možda pomoć nekih drugih, osposobe da budu stambene jedinice u kojim je uslovno da se stanuje, da bi se lica koja izgube pravo na smještaj u dom Rade Vranješević mogli godinu i po dana smjestiti i imati vremena dovoljno da neki način svoj život i zaposlenje i nekakav način definišu svoj status. Iz humanitarnog udruženja Luciano Lama podsjetili su da su u Mostaru napravili kuću za smještaj 20 mladih koji su došli iz domova za nezbrinutu djecu širom BiH, te da su zajedno sa vladom Italije finansirali gradnju u iznosu blizu 3 miliona evra.
Rješenje kosovskog problema je neophodno što prije. Iz više razloga, rekao je danas predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, u obraćanju javnosti dodao da Srbija postizanje rješenja ne vidi kao pobjedu, već kao budućnost. Vučić je podsjetio da više od 1930 dana prištinske vlasti nisu ispunile svoju obavezu da se formira zajednica srpskih opština, a to nisu radili uz prećutnu saglasnost, odnosno bez jasnog protivljenja Evropske unije. U rješenju ovog problema, naveo je Vučić, dva su moguća puta. Jedan put bi bio da Srbi sami to preduzmu i malo ko bi mogao na bilo koji način da je racionalnih, ozbiljnih i odgovornih argumenata u svetu da im to zameri. Sa druge strane, ukoliko bi to Srbi uradili, postojala bi opasnost jednostranih akcija Prištine, a mnogi iz zapadnog sveta bi jedva čekali da pruže podršku takvim jednostranim akcijama, koje bi služile za konačni obračun Prištine, pre svega sa severom Kosova i Metohije. Upravo zato, ističe Vučić, savjet Srbima bit će da pažljivo radimo i pratimo dešavanja u međunarodnoj zajednici. Da na svojim pravima insistiramo svakoga dana i da biramo trenutak i poteze koji će uvijek biti usklađeni sa našim interesima, ali koji će značiti u svakom trenutku garantije da možemo da očuvamo mir, da možemo da očuvamo stabilnost i da ni na koji način ne ugrozimo bezbednost naših građana. Zbog toga će Beograd, ističe Vučić, nastaviti rad sa Srpskom listom i predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije i srpskim narodom i znati kako i na koji način da dođe do ostvarenja svojih prava. Mnogo toga teškog je pred nama u septembru mjesecu, ali želim građanima da poručim da ne moraju uopšte da brinu, jer nikakvih tajnih odluka i tajnih rešenja neće biti. Sve što budemo li se ikada približili nekom rešenju, u šta sumnjam. Bez obzira na to, ja ću lično dati sve od sebe da sa predlogom izađem pred ljude i bit ću spreman da snosim sve konsekvence, jer mi je jasno kakva će odluka građana biti. Vučić je podsjetio da je Srbija, kako kaže, došla do pokušaja priče o kompromisnom rješenju, ali onda je krenula salva uvreda jer shvatio je da to zapravo mali broj ljudi u Srbiji želi. Podijeljeni smo na one koji bi da prihvate nezavisno Kosovo i na one koji ne bi ni o čemu da razgovaramo, čekajući neka bolja vremena. Rekao je da će insistirati na formiranju zajednice srpskih opština, ukazujući da zbog neformiranja Srbi ne mogu da ostvare neka svoja prava, poput toga da predloži komandanta regionalne policije za sjever. Dodao je da će se raditi na rješenju problema odnosa prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi na Kosmetu i prema formiranju zaštićenih zona, kojih je prema ranijim planovima trebalo da bude 44. Njemačka kancelarka Angela Merkel pripremila je plan za Kosovo, koji predviđa formiranje zajednice srpskih opština plus, verifikaciju stanja na terenu, kao i održavanje referenduma o odcjepljenju u zajednicama srpskih opština poslije 20 godina, objavio je portal Telegraf, pozivajući se na tvrdnje neimenovanih izvora u Evropskoj narodnoj partiji. Beogradski portal navodi da je Merkelova svoj plan predstavila kolegama sa Balkana i da je podjela na kraju cijelog procesa ipak moguća. Hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović neće doći u zvaničnu posjetu Srbiji, nakon što je predsjednik Srbije uporedio Hrvatsku i Hitlerovu Njemačku, pišu zagrebački Jutarnji list, i najavljuje duboko zaklađenje odnosa sa Srbijom. Pozivajući se na izvore iz državnog vrha, liste navodi da slijedi duboko zaklađenje odnosa sa Srbijom na neodređeno vrijeme. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da razumije histeriju u Hrvatskoj, nakon što je njegovog obraćanja u Bačkoj Palanci 4. avgusta, jer je izrekao stvari koje oni ne žele ni da čuju. Ali ja kao predsjednik Srbije imam obavezu prema stradalim Srbima, prema prognanim ljudima, imam obavezu prema Drugom svjetskom ratu da ne dozvolim manipulacije brojem žrtava, da ne dozvolim da se izbriše kolektivno pamćenje i sećanje našeg naroda na najstrašniju tragediju u našoj istoriji, to je bio Jasenovac, to je bilo Jadovno, to su bili Prebilovci, to je bila Golubnjača, to su bile brojne jame u kojima su ljudi zakopavani samo zato što su Srbi.
Žao mi je zbog toga. Žao mi je što je neko ljuti zbog toga što sam nešto nazvao pogromom. Žao mi je što je neko ljuti zbog toga što sam podsjetio sve da je Nikola Tesla Srbin. Srbin. U odnosima Kanade i Saudijske Arabije sve veće zahlađenje. Spor je nastao kad su kanadski zvaničnici kritikovali hapšenje aktivistkinja za ženska prava u Saudijskoj Arabiji i tražili da se one oslobode. Nakon toga obustavljeni su letovi iz glavnog grada Rijada do Kanade, a kanadskom ambasadoru dati rok od 24 časa da napusti Saudijsku Arabiju. Također zamrznuti su svi trgovinski odnosi sa Kanadom. Buru u javnosti izazvala je objava na društvenim mrežama sa fotografijom aviona koji leti ka nacionalnoj kuli u Torontu. Slika je prekrivena tekstom. Svako ko se miješa u tuđe poslove zasadit će se ono što mu nije milo. Iz svijeta još nekoliko vijesti. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump potpisao je izvršnu uredbu o ponovnom uvođenju brojnih sankcija Iranu, najavljujući da će američka politika nametnuti maksimalni ekonomski pritisak na tu zemlju. Trump je u saopštenju naveo da je međunarodni sporazum o obustavljanju iranskog nuklearnog programa u zamjenu za ukidanje sankcija strašan jednostrani dogovor kojim je iranska vlada zaradila novac koji koristi za raspirivanje konflikta na Bliskom istoku. Iranski predsjednik Hasan Rohani zaprijetio je da će Sjedinjene Američke Države zažaliti zbog uvođenja sankcija Iranu. Amerika je već izolovana u svijetu. Ona uvodi sankcije iranskoj djeci, pacijentima i cijelom narodu, rekao je Rohani. Sankcije koje stupaju na snagu danas ostavit će znatne posljedice na iransku ekonomiju. Mete novih sankcija bit će, između ostalog, trgovina metalima i druge transakcije, proizvodnja uglja, industrijski softver kao i automobilski sektor Irana. Većina izbjeglica koje su bile prinuđene da napuste grad Gantu u sirijskoj pokrajini Homs vratili su sa svojim kućama, izjavio je šef gradske administracije. Rekao je da se narod svakog dana vraća u grad i da je to dobar znak. Prema riječima zvaničnika, u toku je izgradnja infrastrukturnih objekata koji su uništeni tokom rata i prioritet je renoviranje infrastrukture koja obezbjeđuje vodu i električnu energiju, javio je TAS. Grad Gantu tokom sukoba pretrpio je veliku štetu jer se nalazi u središtu borbi militanata i snaga sirijskog predsjednika Bašara el-Asada. Bezbjednosna zona u kojoj se nalazi Gantu oslobođena je pregovorima i nije bilo potrebe za vojnim aktivnostima, što je omogućilo da se prilikom oslobađanja tog područja izbjegnu civilne žrtve. Vatra koja bukti sjeverno od San Franciska prerasla je najveći požar u istoriji Kalifornije. U požarima je prethodnih dana izgorjelo na hiljade kvadratnih kilometara, što je prostor veličine Los Angelesa. Dva šumska požara na sjeveru Kalifornije brzo se šire zbog suve vegetacije i toplog vremena sa jakim vjetrom i pretvaraju se u vatrenu stihiju, u kojoj je do sada izgorjelo 75 kuća, a hiljade ljudi je evakuisano, prenosi Reuters. Kalifornija se bori sa ukupno 18 požara koji gasi oko 14.000 vatrogasaca, više stotina vojnika, kao i dobrovoljci, avionima, vozilima i drugom mehanizacijom, navodi Associated Press. Vatrogasci ne mogu da opkole dva velika požara kod San Francisca, naročito zato što vatrogasne ekipe u tom području gase paralelno još 17 drugih požara. Vijestima iz svijeta završavamo dnevnik za utorak 7. avgusta. Hvala za pažnju i ugodno večer uz program naše televizije. Na Palama obilježeno 20 godina od ubistva Srđana Kneževića, komadanta Belih Vukova. Obilježen dan Gatačke brigade Vojske Republike Srpske, otkriven spomenik poginulim borcima. Na teritoriji Srpske do sada otkriveno 2031 migrant. U Bosni i Hercegovini više od 10.000 migranata. Nikakvih tajnih odluka ni rješenja za Kosmet neće biti, poručio je Vučić u obraćanju javnosti. Trump vratio sankcije Iranu. Rohani poručio, Amerika će zažaliti zbog sankcija. Sutra sunčano i veoma toplo.